Povodom 68. godišnjice deportacije subotičkih Jevreja, delegacija jevrejske opštine i gradski čelnici položili vence na spomenik stradalih Jevreja kod geta. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić očekuje da će nova pokrajinska vlada biti formirana do kraja juna i pre većine u republičkom parlamentu. U prostorijama Učiteljskog fakulteta Društvo matematičara Srbije uručilo medalje najbolje plasiranim učenicima na matematičkom takmičenju Kengur bez granica. 19. po redu Festival evropskog filma na Paliću biće održan od 14. do 20. jula, a na njemu će biti prikazano oko 80 filmova u 9 takmičarskih celina. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog Jueko televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Povodom 68. godišnjice deportacije subotičkih Jevreja, delegacija jevrejske opštine i gradski čelnici položili su vence na spomenik stradalih Jevreja kod geta, dok je u jevrejskoj opštini, odnosno u dvorištu sinagoge, organizovan svečani program. Programu komemorativne svečanosti prisustvovali su predstavnici jevrejskih opština, kako iz Srbije, tako i iz Hrvatske i Mađarske, kao i mnogi predstavnici našeg grada. Vence su na spomenik poginulim Jevrejima položili delegacija grada Subotica, delegacija jevrejskih opština raznih gradova Srbije, Hrvatske i Mađarske, kao i članovi familija nastradalih Jevreja. U Suboticu je najveći broj Jevreja doseljen kada su Hortijevci okupirali Jugoslaviju, pa su radi zaštite od nemačke vojske mnogi Jevreji naselili ove krajeve. Nakon što je Nemačka okupirala Mađarsku, još 2000 Jevreja doselilo se u Suboticu, ali nažalost ni to ih nije moglo spasiti od fašističke agresije. Te 1944. godine iz Subotice je deportovano 6700 Jevreja. To je bio put bez povratka, kao što ste rekli, mada statistički subotički Jevreji su, reklo bi se, dosta dobro prošli, jer je od 6700 oko 2000 se vratilo. U tombolu i letargiji nisu prebrajali da li je pokršteni Jevrej koji se vratio ili je ortodoksi ili koji je rođen u Subotici, jedno 2000 se vratilo. Holokaust je najveći i najmonstruozniji zločin 20. veka koji se dogodio kada se pomračio um evropske civilizacije, istakao je počasni predsjednik Jevrejske zajednice Srbije Aleksandar Nećak. Po njegovim rečima, monstruozan je bit nacističke ideologije da se uništi čitav jedan narod. Mi se naravno svakog dana sećamo svojih žrtava, a u određene dane u godini, kao što je ovaj dan, mi svoje sećanje, svoje molitve i svoje obećanje da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da se ovako zlo nikada, nigde i nikom ne dogodi. Govorimo glasno zato da bi nas čuli oni koji uporno već 70 godina potiskuju istinu o holokaustu i oni koji bi da se holokaust zaboravi. U istoriji našeg grada sugrađani Jevreji ostavili su neizbrisiv trag u svim oblastima, istakao je predsjednik Skupštine grada Slavko Parać. Bili su nosioci napretka grada i ostavili su neizbrisiv trag u kulturi i arhitekturi. Svake godine na današnji dan odaje im se počast za sve što su učinili za grad, ali se i podsjećaju dolazeći naraštaji na najveće zlo u istoriji čovečanstva. Iako su snage fašizma i nacizma vojno poražene u Drugom svjetskom ratu, ideologija fašista, nacista, antisemita nije prestala da živi i povremeno se javlja u različitim pojavnim oblicima. Neofašizam ne nosi uniformu, deluje perfidnije i teže je prepoznatljiv. Zato negovanjem kulture sećanja na najbolji način osposobljavamo mlade ljude da ga prepoznaju i pružemo beskompromislen otpor. Venci su položeni na spomenik sa mesta odakle su 1944. godine Jevreji Subotice u vagonima odnosili u koncentracione logore.
Članovi delegacija jevrejske opštine održali su i standardnu molitvu u pomen žrtvama na istom mestu. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić očekuje da će nova pokrajinska vlada biti formirana do kraja juna i pre većine u republičkom parlamentu. On je juče u Subotici izjavio da pregovori o formiranju republičke vlade ne utiču na razgovore koji se vode o budućoj vladi na pokrajinskom nivou, dodajući kako je siguran da će većina u pokrajini biti formirana pre većine u republičkom parlamentu. Pajtić je potvrdio da vode razgovore o formiranju pokrajinske vlade i ocenio da je situacija mnogo relaksiranija nego na republičkom nivou, pošto Demokratska stranka može sama da formira vladu, ali da to neće učiniti, kao što nije učinila ni prošli put. Po pitanju broja sekretarijata i raspodele resora po političkim strankama, Pajtić ne očekuje drastične razlike u odnosu na sadašnji sastav. Mi razgovaramo o formiranju pokrajinske vlade, kod nas je mnogo drugačija situacija, mnogo relaksiranija situacija nego na republičkom nivou, jer bi praktično Demokratska stranka sama mogla da formira većinu u Skupštini Vojvodine. Mi to nećemo činiti kao što nismo činili ni prošli put. Želimo da oko programa privlačenja stranih investicija, pokretanja investicionih ciklusa, obezbeđivanja najviših standarda usluga u zdravstvu, u obrazovanju, oko zaštite ljudskih i manjinskih prava, obezbedimo što širu podršku i političkih stranaka i samim tim i građana Vojvodine, tako da razgovaramo sa našim tradicionalnim partnerima. Mi ćemo verovatno do kraja juna meseca imati konstituisanu i vladu Vojvodine. Nema razloga da ti razgovori traju mnogo duže i očekujem da ta vlada i u buduće 4 godine bude uspešna. Sasvim je sigurno da će biti stabilna, odnosno imati vrlo stabilnu i vrlo veliku podršku u Skupštini Vojvodine. Privreda, preduzetnici i građani u Srbiji u maju su bankama dugovali 2105 milijardi dinara, što je za 3,8% više nego u aprilu. Kreditna zaduženost je međutim u padu kad se obračuna inflacija i pad kursa dinara, objavilo je danas Udruženje banaka Srbije. Prema podacima kreditnog biroa, krediti privrede na kraju maja iznosili su 1422 milijarde dinara i za 4,5% su bili veći nego u aprilu, dok je dug stanovništva povećan za 1,9% na 588 milijardi dinara. Preduzetnici su na kraju maja dugovali 95,9 milijardi dinara, što je za 4,7% više nego prethodnog mjeseca. Kod stanovništva je zabeležen rast gotovinskih kredita od 1,9% na 152 milijarde dinara, a stambeni krediti su porasli za 1,8% na 335 milijardi dinara. Od ukupno odobrenih 80.000 stambenih kredita, 15% su subvencionisani. Udruženje poslodavaca Srbije Poslodavac saopštilo je da je nadležnim institucijama uputilo svoj predlog nacrta zakona o sprečavanju obavljanja neregistrovane delatnosti, čijim bi se usvajanjem, kako ističu, suzbila siva ekonomija. Siva ekonomija i podsticanje nelegalnog obavljanja delatnosti su dugoročni problemi koje je potrebno hitno zaustaviti. A donošenje ovog zakona bi u znatnoj meri doprinelo uvođenju velikog dela nelegalnog poslovanja u sistem naplate poreza, navodi se u saopštenju. Nacrtom zakon se propisuje šta se smatra obavljenom neregistrovanom delatnošću, ovlašćenja za suzbijanje neregistrovane delatnosti kao i prekršajno-pravne sankcije. U Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine uručene su legitimacije gradskim i opštinskim prosvetnim inspektorima u Vojvodini. Svečanosti su prisustvovali ministar prosvete i nauke Republike Srbije dr. Žarko Bradović, pokrajinski sekretar za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice magistar Andor Deli, zamenik resornog pokrajinskog sekretara profesor dr. Zoltan Jegeš i načelnik Republičke prosvetne inspekcije Velimir Tmušić. Pokrajinski sekretar magistar Andor Deli istakao je značaj dobijanja ovog dokumenta za prosvetne inspektore, jer inspektorska legitimacija, kako je rekao, izražava jedinstvo struke i podiže njen dignitet.
Vi niste puki čuvari zakonitosti, nego i čuvari morala i osnovnih ljudskih vrednosti, obzirom na sve prisutniji značaj koji se daje obrazovanju, kazao je magistar Deli. Ministar Obradović je, čestitajući prosvetnim inspektorima, naglasio značaj onoga što ova služba radi, posebno u primjeni zakona i propisa koji se odnose na sistem i kvalitet obrazovanja u Republici Srbiji. Naveo je da je to služba kojoj se prvo obraćaju kako bi se utvrdila vjerodostojnost činjenica, odnosno da bi se utvrdilo šta se stvarno desilo. Ističući odličnu saradnju koje ministarstvo ima sa pokrajinskim sekretarijatom za obrazovanje, ministar Obradović je kazao da je suština u tome da obrazovanje postaje sve značajnije, da je posao inspektora veoma bitan kako bi se zakoni primjenjivali na pravi način i izbjegle moguće negativne pojave, a obrazovni sistem učinio boljim. U prostorijama Učiteljskog fakulteta na mađarskom nastavnom jeziku Društvo matematičara Srbije je uručilo medalje najbolje plasiranim učenicima iz Severno-Bačkog i Severno-Banatskog okruga koji su učestvovali na matematičkom takmičenju Kengur bez granica. Ovo takmičenje je međunarodnog karaktera, a u našu zemlju je stiglo preko subotičkih matematičara. Dva najbolje plasirana subotičanina su učenici 6. razreda Andrej Jakovljević i Đorđe Njegić. Takmičenje Kengur bez granica je održano 15. marta, a datum i vreme takmičenja su jedinstveni u celoj Evropi, svakog trećeg četvrtka u martu. U okviru takmičenja učenici u celom svetu u isto vreme razmišljaju o istim problemima i rešavaju iste zadatke. U Srbiji je učestvovalo 17.500 učenika osnovnih i srednjih škola. Najbolje plasirani subotičani su Andrej Jakovljević i Đorđe Njegić, učenici 6. razreda, osnovci koji matematiku vole od malih nogu. Pa dedem, prvo sam vežbao sa dedom od prvog razreda, a u drugom razredu sam prvu nagradu osvojio. Lep je osjećaj kad se uradi neki zadatak i kad se reši nešto što nisam mogao da rešim ili ako mi neko pokaže, ukaže na put kako da se taj zadatak reši. Lep je osjećaj stvarno. Radi se o jednokružnom test takmičenju, a učenici imaju 90 minuta za rešavanje zadataka. Učenici se takmiče od drugog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole u različitim kategorijama. Kategorije su sledeće. Učenici osnovnih škola, društveni smer gimnazije, jezičke gimnazije i treći stepen stručnih škola. Sledeća kategorija je četvrti stepen stručnih škola i prirodno-matematički smer gimnazije i specijalne matematičke gimnazije. Znači 31. u državi i svake kategorije dobija nagradu, prva, druga ili treća, a 10% od ukupnog broja takmičara dobija diplomu, pohvalu za rezultat. Zapravo je takmičenje tako napravljeno da je jako teško rešiti sve i jako je teško upasti u 10%. Znači, svi koji su tu pohvaljeni, ja ću danas čitati sva imena, nezavisno da li su tu došli ili ne, vrede da budu pomenuti. A ovi koji su dobili nagradu, to su već fantastični đaci. Cilj takmičenja je povećanje interesovanja za matematičke i prirodne nauke, kao i stepen logičkog i kombinatornog mišljenja, razumevanja tekstova i korišćenja stečenog matematičkog znanja. Ove godine bilo je prijavljeno oko 300 škola. Najbolji će dobiti medalje i diplomu, a dodela se osim u Subotici organizuje i u Novom Sadu, Beogradu, Nišu i Kragujevcu. Policijski službenici u Kanjiži uhvatili su neposredno u blizini mesta događaja i podneli krivičnu prijavu protiv 24-godišnjeg Zorana H., 29-godišnjeg Andraša L. i 46-godišnjeg Lasla J. Svi iz Malog Iđoša zbog osnova sumnje da su počinili tešku krađu na štetu Emilije T.K. iz Oroma. Osumnjičeni su juče u jutarnjim satima fizičkom snagom obili salaš oštećene i otuđili novac u iznosu od 21.000 dinara, a nedaleko od lica mesta, prilikom kontrole i pregleda vozila, ispod vozačevog sedišta pronađen je novac i vraćen oštećenoj. Pripadnici saobraćajne policije će u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od 18. do 23. juna sprovesti akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo sa osnovnim ciljem da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila. Za vreme akcije pripadnici saobraćajne policije vršit će pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju, posebno na putevima i ulicama u naseljenim mestima, uz preporuku vozačima da izvrše besplatnu kontrolu tehničke ispravnosti vozila.
Ukoliko saobraćajni policajac prilikom kontrole saobraćaja zapazi da je vozilo neispravno u pogledu uređaja za zaustavljanje i uređaja za upravljanje, u tom slučaju će to sa tim vozilom otići na liniju tehničkog pregleda. Ako se tamo ta neispravnost potvrdi, protiv takvih učenika u saobraćaju bit će podnete prekršajne prijave, odnosno prekršajna prijava odgovornost kod sudije za prekršaje. Za ostale neke manje prekršaje, odnosno manje neispravnosti, svetla i sve to, vozači sami odlaze na liniju tehničkih pregleda i izvršiti kontrolu vozila. 19. po redu Festival evropskog filma na Paliću biće održan od 14. do 20. jula, a na njemu će biti prikazano oko 80 filmova u 9 takmičarskih celina. Posetioce ove godine u takmičarskom programu očekuje 5 filmova prikazanih na festivalu u Kanu, bogat prateći program i zabave. Sve ovo je pripremljeno uz budžet koji je gotovo prepolovljen u odnosu na 2008. godinu. Kako navode organizatori, na letnjoj pozornici biće i ove godine prikazana najrelevantnija evropska ostvarenja u glavnom takmičarskom programu. Festivalski program čini 9 filmskih selekcija. Pored glavnog takmičarskog programa tu su i Paralele i sudari, Mladi duh Evrope, omaž program za dobitnike nagrade Aleksandar Livka, omaž program posvećen dobitniku nagrade Underground Spirit, zatim novi švedski film, novi mađarski film, Eko Doks i dečiji program. Najboljim filmovima u okviru glavnog takmičarskog programa u kojem se nadmeće 13 filmova, bit će dodeljene nagrade Zlatni toranj za najbolji film i Palički toranj za najbolju režiju, a bit će dodeljena i specijalna nagrada žirija. Sada imamo 5 naslova koji su pre mjesec dana imali svetsku premijeru u Kanu, što znači da ovo je u ovom glavnom programu i to da u takmičarskom programu Kana, znači ne radi se o nekim, ne znam, manje bitnim programima. Što je zaista jedna retka situacija, to ja mislim niko nije ni mogao da sanja ni od drugih festivala u našoj zemlji, a takođe ni u regionu. Festival će imati bogat prateći program u okviru kog posetioce očekuju radionice, promocije dve nove festivalske publikacije, kratka istorija vojvođanske kinematografije od 1896. do 1941. i filmska lica Subotice, kao i okrugli stolovi na teme klimatske promene i politika i dometi srpske kinematografije u 2011. godini sa značajnim gostima. Jedan od najuglednijih gostiju koji će doći je Lord Anthony Giddens, koji je vodeći svetski filozof, mislilac i koji će biti gost tribine koji, ili da kažemo tribine koja je posvećena klimatskim promenama i politici. Po prvi put od osnivanja, kako je rečeno, festival nema novčanog sponzora, već samo podršku kroz robu i usluge. Budžet festivala, izraženo u evrima, iznosi 230.000 i gotovo je prepolovljen u odnosu na 2008. Uz sve to, festivalske lokacije moraju se prilagođavati novim tehnologijama. Ovo prva godina od kad festival postoji, da mi nemamo apsolutno nikakvih problema oko nabavke filmova. Dakle, sve ono što želimo, sve ono što selektori su izabrali, bez ikakvih problema ga dobijamo i ne postoji u Evropi ni jedni primarni festivali koji su u prednosti u odnosu na nas da dobiju te filmove. Prestižnu nagradu Aleksandar Livka, koju Festival evropskog filma Palić dodeljuje za izuzetan doprinos evropskoj kinematografiji, ove godine će dobiti francuski glumac, reditelj i producent Jean-Marc Barr i srpski kompozitor i muzičar Zoran Simjanović. Laureatima će nagrade biti uručene na festivalu. U Subotici će uskoro biti otvoren jedan od najvećih wellness centara u Srbiji, a šta sve on nudi, Subotičani će moći da vide sutra. Radi se o novom wellness centru u hotelsko-kongresno-poslovnom centru Galerija, a prostire se na preko 1600 kvadrata. U sklopu wellness centra nalazit će se više finski sauna, turski kupatila, zatim slana soba, hidromasažne kade, a bit će dostupne i razne vrste masaža. Vrata wellness centra su otvorena od 10 do 22 časa. Ulaz je slobodan. U subotu Hotel Galerija i Galerija Wellness Center organizuju dan otvorenih vrata. Kao što ste rekli, posjetioci će imati prilike da vide sve naše sadržaje. Taj dan neće biti u mogućnosti da konzumiraju sadržaje, već će imati mogućnost samo da vide šta to taj naš novi wellness centar nudi. Za komercijalnu upotrebu wellness centar će biti otvoren već od narednog dana, dakle
u nedelju 17. juna. Dakle, 16. juna još jedan put pozivam sve znatiželjne posetioce da dođu da vide naš wellness centar, da vide kakve ćemo usluge imati, a već naravno dana wellness centar će biti otvoren. Zbog sezone godišnjih odmora, pojedine zdravstvene ambulante u prigradskim naseljima i u gradu radit će sa pola radnog vremena, od 18. do 22. juna. Radi se o ambulantama Stari Žednik, Novi Žednik, Zorka i Graničar. U istom periodu će ambulanta Mali Bajmuk raditi u jednoj smeni. Raspored rada će biti istaknut u ambulantama, saznajemo u Domu zdravlja Subotica. U nastavku slede sportske informacije. Proslavljeni košarkaški trener Božidar Maljković posetio juče trening košarkaškog kluba Spartak. Povod njegovog dolaska u Suboticu je održavanje već tradicionalno 15. međunarodnog turnira za veterane i veteranke. Prema tome, mi živimo kao braća i sestre, volimo košarku, volimo otprilike istu muziku i ponavljamo ove susrete. Subotica je mesto kao naša meka gde se najbolje osjećamo. Već sam rekao, zbog svoje otvorenosti i gostoljubivosti. I naravno, te susrete posle toga nastavljamo na Rijeci, u Beogradu, Sarajevu, Splitu i tako dalje. Rukometni klub Spartak ovaj put i ove sezone nije uspeo da ostvari zacrtan cilj, plasman u viši rang u Superligu. Početak drugog dela bio je presudan za subotičke rukometaše koji su važne bodove izgubili utakmicama protiv Novog Pazara, ekipe Bane iz Raške kao i u Priboju. Uspeli su rukometaši Spartak ovaj put da se plasiraju u finale Kupa Srbije, gde su posle velike borbe poraženi od Partizana. Šta je razlog tome svemu? O to smo dosta analizirali, mada smo u prvom delu dosta bodova izgubili. Znači, izgubili smo gostovanje u Zrenjaninu, izgubili smo gostovanje u Novoj Varoši, izgubili smo od Mokrina bod, što je veliki, veliki kiks, i izgubili smo kući od Zaječara, koji je prvak lige i najbolja ekipa. Međutim, u drugom delu, kako je to sve krenulo, počelo, prve dve utakmice smo od 4 boda izgubili 3 i posle više nismo izgubili ni jedan bod. Pobedili smo sve. Međutim, nažalost, dali smo šansu Vrbasu da to iskoristi. Vrbas jedino izgubio od nas u drugom delu i eto, imate jednu pobedu više od nas i ušao je u ligu. Povodom 100 godina olimpijskog sporta u Srbiji, Urban Sport uz pomoć kompanije Frikom, zvaničnog sponzora olimpijskog tima Srbije, i gradskog resora za sport i omladinu organizovao dečju olimpijadu, koja je bila održana na Trgu slobode ispred gradske kuće. Takmičenje na kojima su učestvovali učenici 6. razreda iz više subotičkih osnovnih škola odvijala su se na montažnim terenima opremljenim veštačkom travom. Osnovni cilj je razvoj sporta i sportske kulture i uključivanje sve većeg broja mladih da se bave sportom, sa motom "Budi drug, navijaj, igraj fair". Na takmičenju koje je zvanično otvorila Sanja Memišević, odbojkašica ženskog odbojkaškog kluba Spartak, bilo je zastupljeno 6 olimpijskih disciplina: košarka, rukomet, odbojka, stoni tenis, skok u dalj i badminton. Pored Subotice, olimpijski karavan je obišao Niš, Leskovac, Novi Pazar, Kragujevac, Beograd, Novi Sad, Zrenjanin, Čačak, Zlatibor, Kruševac, Kraljevo, Vrnjačku Banju i Smederevo. Finalni turnir biće održan u Beogradu sredinom jula, a učešće na finalnom turniru uzeće sve ekipe pobednice kvalifikacionih turnira po gradovima. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i toplo vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljuju, sutra nas očekuje sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 13, a maksimalna dnevna 29 stepeni. Vlažnost vazduha oko 60%. Što se tiče meteorološke situacije, ona će nepovoljno uticati na osobe sa psihičkim tegobama, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija je moguća glavobolja, nesanica i loša koncentracija. Povećana pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Povodom 68. godišnjice deportacije subotičkih Jevreja, delegacija jevrejske opštine i gradski čelnici položili vence na spomenik stradalih Jevreja kod geta. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić očekuje da će nova pokrajinska vlada biti formirana do kraja juna i pre većine u republičkom parlamentu. U prostorijama Učiteljskog fakulteta Društvo matematičara Srbije uručilo medalje najbolje plasiranim učenicima na matematičkom takmičenju Kengur bez granica.
19. po redu festival evropskog filma na Paliću biće održan od 14. do 20. jula, a na njemu će biti prikazano oko 80 filmova u 9 takmičarskih celina. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka Jueko televizije. Želimo vam prijatno veče i ostanite uz naš program.